Radnici Zavoda za izgradnju grada Prijedora stupili su u štrajk upozorenja kojim traže smjenu rukovodstva, imenovanje novog privremenog rukovodstva, isplatu svih zaostalih primanja i uspostavljanje kvalitetnije saradnje sa gradom kao osnivačem. Djelatnosti Zavoda su projektovanje, nadzor gradnje i pružanje konsultantskih usluga za potrebe grada, a u njemu je zaposleno 28 radnika. Radnici navode da će ove sedmice svaki radni dan od 9 do 10 časova održati štrajk upozorenja, a da će u slučaju da se ne ispune njihovi zahtjevi stupiti u generalni štrajk 3. januara. Prema njihovim riječima, u prošli petak primili su posljednju platu za oktobar. Mogu reći da je vrlo nezgodno kada i jedna plata zakasni, kamoli dvije i da ne kažem tri na izmaku. Svi mi radnici većinom smo u kreditu, i onda smo automatski na neki način, mogu reći, blokirani i vrlo je teško. Razlozi su neisplaćene plate, neisplaćeni doprinosi i ostala primanja radnika. To je jedan samo od razloga. Drugi razlozi su, možemo navesti i to da je narušena saradnja sa osnivačem, gdje mi kao radnici pokušavamo, naravno, naš osnivač je grad i želimo što bolju saradnju i imamo kapaciteta da tu saradnju i ispoštujemo, ali od strane uprave možemo reći da je ta saradnja narušena. Direktor Zavoda za izgradnju grada, Tihomir Timarac, nije odgovarao na naše pozive.